Da je pravda spora, ali dostižna, najbolje govori rešenje Upravnog suda kojim se poništava konkurs opštine Aranđelovac za dodelu sredstava za javno informisanje iz 2018. godine. Ovim rešenjem uvažava se tužba televizije Sunce i poništava rešenje predsednika opštine Aranđelovac Bojana Radovića o dodeli sredstava iz budžeta opštine Aranđelovac za projekte kojima se ostvaruje javni interes u oblasti javnog informisanja na teritoriji opštine Aranđelovac za 2018. godinu. Ispitujući osporeni akt u smislu člana 41 Zakona o upravnim sporovima, nakon održane usmene javne rasprave u prisustvu zakonskog zastupnika tužioca, zakonskog zastupnika tuženog organa i punomoćnika zainteresovanog lica Kolubara Press, DOO Lazarevac, u odsutnosti uredno pozvanih svih učesnika konkursa, na kojoj su izvedeni dokazi uvidom i čitanjem spisa organa dostavljenih uz odgovor tuženog na tužbu, kao i svih pismena dostavljenih uz tužbu, Upravni sud je našao da je tužba osnovana. Odredbom člana 25 stav 1 Zakona o javnom informisanju i medijima propisano je da odluku o raspodeli sredstava donosi rukovodilac organa koji je raspisao konkurs, a na osnovu obrazloženog predloga komisije. Odredbom člana 44 Statuta opštine Aranđelovac u stavu 1 propisano je da predsednik opštine predstavlja opštinsko veće i vodi njegove sednice. U stavu 2 predsednik opštine je odgovoran za zakonitost rada opštinskog veća i u stavu 3 predsednik opštine je dužan da obustavi od primjene odluku opštinskog veća za koju smatra da nije saglasna sa zakonom. Kako iz Zakona o lokalnoj samoupravi i Statuta opštine Aranđelovac ne proizilazi da je predsednik opštine Aranđelovac rukovodilac opštinskog veća opštine Aranđelovac, već je on član i predsednik tog kolegijalnog organa, a koji organ odluke donosi glasanjem na svojim sednicama, kao i da je u uvodu osporenog rešenja naveden član 39 Statuta opštine Aranđelovac, koji se odnosi na ovlašćenja predsednika opštine kao organa opštine, a imajući u vidu citirane propise, Upravni sud je našao da iz navedenih propisa ne proizilazi da je osporen rešenje doneo nadležni organ. Naime, kako je odluku o raspisivanju konkursa donelo opštinsko veće opštine Aranđelovac, a ovaj organ nema rukovodioca, to je odluku o raspodeli sredstava trebalo da donese opštinsko veće opštine Aranđelovac kao kolegijalni organ koju odluku potpisuje predsedavajući ovog organa, što je u skladu sa pravnim shvatanjem Vrhovnog kasacionog suda iznetom u presudi od 4. septembra 2020. godine. Sa navedenih razloga Upravni sud je, nalazeći da je osporeno rešenje nezakonito, na osnovu člana 42 stav 1 Zakona o upravnim sporovima, odlučio kao u stavu 1 dispozitiva presude. Tužba se uvažava, poništava se rešenje predsednika opštine Aranđelovac o dodeli sredstava iz budžeta opštine Aranđelovac za projekte kojima se ostvaruje javni interes u oblasti javnog informisanja na teritoriji opštine Aranđelovac za 2018. godinu od 18. septembra 2018. godine i predmet se vraća nadležnom organu na ponovno odlučivanje. Da podsjetimo, sredstva su pojedinačno odobrena u sljedećim iznosima. Radio Televizija Šumadija, DOO Aranđelovac, za projekat Aranđelovčani u toku dodeljena sredstva u iznosu od 4.460.000 dinara. Radio Televizija Šumadija, DOO Aranđelovac, za projekat Lajku izdanje za znanje dodeljena sredstva u iznosu od 440.000 dinara. Kolubara Press, DOO Lazarevac, za projekat Aranđelovac juče, danas, sutra, dodeljena sredstva u iznosu 1.050.000 dinara. KON iz Kraljeva, za projekat Lepa Šumadija, dodeljena sredstva u iznosu od 650.000 dinara. Adria Media Group, DOO Beograd, za projekat Aranđelovac opština po mojoj meri, dodeljena sredstva u iznosu od 450.000 dinara. Adria Media Group, DOO Beograd, za projekat opština Aranđelovac građani u fokusu, dodeljena sredstva u iznosu od 500.000 dinara. Vinski turizam, Topola, za projekat Aranđelovac biser srpske
srpskog turizma dodeljena sredstva u iznosu od 50.000 dinara. Arpres, Agencija za produkciju, marketing i informisanje Miodrag Petrović, Vukosavci, za projekat Selo Dobro jutro u iznosu od 50.000 dinara. Radio televizija Sunce, za projekat Želim da budem, dodeljena sredstva u iznosu od 300.000 dinara, koja Radio televizija Sunce nije prihvatila zbog neregularnosti, i Agencija za izradu televizijskog programa Trečna, za projekat Životopis Šumadija, dodeljena sredstva u iznosu od 50.000 dinara. Na osnovu presude Upravnog suda, u kome se jasno kaže da je nenadležni organ doneo rešenje, Radio televizija Sunce će pokrenuti krivični postupak protiv predsjednika opštine Aranđelovac Bojana Radovića.